prisjetiti davno održanog velikog sanskog sportskog događaja. Naime, jučer se navršilo punih 25 godina kada je u Sanskom mostu održana prva, ali nažalost i posljednja ulična olimpijada pod nazivom Dani sporta, a u organizaciji tada tek osnovanog općinskog sportskog saveza. Toga 29. maja 1999. godine grad na devet rijeka bio je ujedno grad mladosti i sporta. Naime, radilo se o jednom od najvećih sportskih događaja u istoriji Sanskog mosta, a učestvovalo je oko 1500 učenika svih uzrasta iz tada prepunih sanskih osnovnih i srednjih škola te mališani iz dječjeg vrtića. Učešće su uzeli i stariji građani. Takmičenja su održana u velikom broju popularnih sportova, i to kajaku, ribolovu, atletika u nekoliko disciplina, malom nogometu, rukometu, uličnoj košarci, odbojci, dječjoj igri između dvije vatre, stolnom tenisu, šahu, karateu i automobilskom sportu. Sva takmičenja su bila odlično posjećena, a održana su na plaži Kožara, rijeci Sani, kod gradskog mosta, na parkingu ispred gradske dvorane, potom u dvorištu srednjoškolskog centra, igralištu osnovne škole 5. oktobar, u Prijedorskoj ulici i na trgu Ljiljana. Ulična olimpijada je održana u povodu Dana sporta Unsko-sanskog kantona, a organizator je bio tek osnovani sportski savez općine Sanski most. Radilo se o izuzetno zahtjevnom projektu, ali zahvaljujući neumornom profesoru tjelesnog odgoja Jasminu Zukanoviću i još nekoliko njegovih kolega, sve je proteklo na visokom nivou i u sportskom duhu. Bilo je ekipno i pojedinačnih pobjeda i poraza, veselja i razočarenja, plača i suza radosnica. Profesor Zukanović kaže da je to tada bio pun pogodak. Sanski most tad je dobio nogomet i, koliko se ja sjećam, kros sa nekih 2000 maraka. Međutim, Bihać je dobio nekih 4-5 hiljada maraka krupa za nekoliko sportova, Cazin također, krupa također, i imali su dobar zadatak da, kad se bude to takmičenje, da delegacija ispred ministarstva i kantonskog sporta obiđe te destinacije iz Sanskog mosta. Jer nisu očekivali da će ište Sanskom mostu biti. Međutim, jedno se došlo po takvim nekim utiskom, da se došlo sam na ideju da je to nešto, da mi to nešto i proširimo, i tako je dorodila se ideja da ta sad takmičenje bude na ulici, što je stvari opravdalo ona očekivanje. Za mnoge građane i za kanton i za medije bilo iznenađenje kad su vidjeli što se to desilo u Sanskom mostu i koliko disciplina i tako dalje, da vam kažem, da je čitav grad bio pretvoren u jednu sportsku arenu, da tako nazovem, od plaže Kožara pa sve do škole 10. oktobar. Nekih 14-15 disciplina, isto vrijeme, jednostavno nije se moglo, da vam kažem iskreno, ja koji sam bio od tih organizatora, nije se moglo ni sagledati. Ja sam bio iznenadio da se to tako dešalo. Ja moram naglasiti da to ne bi uspio bez prijatelja sporta. To je prvenstvo u tom momentu uskočila osnovna škola Mahala sa legendarnom nastavnicom Ninom Rešić, sa Mehom Batićem, onda vamo iz Slobode, Furtula i oni upravo iz Slobode, a onda je veoma bitno naglasiti to da je Hitas. Hitas je kompletno Prijedorsku ulicu izmarkirao, znači u atletsku stazu, znači one pruge, sve markirano bilo što tiče, čak i po cesti je bilo naziv pojedinih firmi koji su to sponzorirali. Svečano zatvaranje ulične olimpijade održano je 20 dana kasnije, 16. juna, a treba reći da su sve škole koje su imale ekipno ili pojedinačno pobjednike dobile novu sportsku opremu za učenike sa kojima su u to vrijeme oskudijevale. Osnovna škola Mala dobila u generalnom poredku, bila najuspješnija, ona dobila te najviše te sportske opreme, lopte i tako dalje, pojedinično. Bilo je zamisao da sad to nastavi i da svaka škola dobija po pitanju, na primjer, sportskih sprava za gimnastiku i tako dalje. Međutim, ta jedna divna ideja, ja sam poslije otišao iz sportskog saveza, tako da ja više nisam imao kontakata, i to je više tako ostalo na samo, kažem, jedna godina, i bilo je divno, jedno divno druženje što tiče djece, i danas mnogi to prepričavaju.
Na kraju, svi su bili zadovoljni i učesnici, organizatori, prosvjetni radnici, roditelji, takmičara i građani, a poruka je bila da se u narednoj godini ovaj sportski događaj održi na još višem nivou. Nažalost, sve ostalo samo na lijepim riječima i obećanjima, tako da je Sanska ulična olimpijada prije 25 godina bila prva i jedina.